Prevremeno rođene bebe često imaju oštećen vid. Da im vid ne bi bio trajno izgubljen, neophodno je redovno obavljati očni skrining i ići na lasersku terapiju. Do sada se laserska terapija vršila samo na Institutu za neonatologiju. A sada je i Klinika za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije dobila laser koji je prilagođen za korekciju vida kod prevremeno rođenih beba. Na Klinici za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije oko 10% beba rodi se prevremeno. Prošle godine prevremeno je rođeno 727 beba kod kojih je bilo neophodno uraditi pregled na eventualni razvoj retinopatije. Od tog broja 42 dece zahtevalo je lasersku terapiju, za koju od nedavno bebe rođene u ovoj bolnici više nije potrebno voditi u Institut za neonatologiju. Sada će to biti olakšano time što će neposredno se izvršiti intervencija u krevetiću ili u inkubatoru bebe, tako da je to za bebu mnogo konfornije. Ispitivanje i terapija vida je poremećaja koji mogu dovesti do oštećenja vida je moguće zahvaljujući saradnji sa očnom klinikom koja je ustupila svoj laser koji smo adaptirali i prilagodili pa naše zemlje uslovima rada za prevremeno rođenu decu. Na Klinici za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije osim skrining pregleda koji se obavljaju kod svih pacijentkinja u trudnoći kako bi se otkrili eventualni poremećaj fetusa, rade se i skrininzi beba po rođenju, u što spadaju hormonska ispitivanja, ispitivanja sluha i vida kod prevremeno rođene dece. Kod sve dece mlađe od 36 nedelja trudnoće koje se rode i manje od 2000 grama na porođaju, radimo u saradnji naravno sa oftalmologom pregled i u zavisnosti od nalaza dete se u daljem toku prati ili je indikovano uraditi lasersku intervenciju. Za razvoj retinopatije prematuriteta postoje brojni različiti rizici, ali onaj koji je za sada sigurno dokazan, to je prevremeno rođenje. Doktorka koja se jedina u našoj zemlji bavi ovom problematikom i koja obučava oftalmologe za rad na pomenutom laseru je Ana Oros iz Klinike za očne bolesti u Novom Sadu. Kako nam je rekao direktor Klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije Aleksandar Ljubić, u planu je da se u narednom periodu edukuje što veći broj lekara.